Slede vesti na programu radio i televizije Stara Pazova. U požarima koji su zahvatili oblasti oko Atine, život je prema najnovijim informacijama izgubilo 79 osoba, a spasilačke ekipe nastavile su potragu spaljenih kuća i automobila u potrazi za onima koji se vode kao nestali. Više od 280 vatrogasaca i dalje se nalazi u oblasti severoistočno od Atine i u oblasti Rafina, gde gase preostale plamenove. Još 200 vatrogasaca uz podršku helikoptera bore se sa požarom zapadno od Atine, blizu Agio i Teodori, sela koje su lokalni zvaničnici evakuisili preventive radi. Za sada ne postoje zvanični podaci koliko je ljudi nestalo, ali se sumnja da ih ima oko 200. U međuvremenu je objavljen i video snimak napravljen dronom na kojem se vidi kako izgledaju izgorele kuće. Zastave širom Grčke spuštene su na pola koplja, a premijer Aleksis Cipras proglasio je trodnevnu žalost u državi. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Rumi otkrili su u iznajmljenom objektu na području Pećinaca nelegalnu sportsku kladionicu bez potrebnog rešenja Ministarstva finansija Uprave za igre na sreću. Policija je privremeno oduzela 5 poker aparata, štampač, računarsku konfiguraciju i liste za klađenje. Na uplatnom mestu pronađena je izvesna suma novca. Protiv 31-godišnjeg vlasnika oduzete opreme biće podneta krivična prijava za krivično delo neovlašćeno organizovanje igara na sreću nadležnom tužilaštvu, a pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji uhapsili su 50-godišnjeg MŠ sa područja Inđije zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo nedozvoljena proizvodnja, držanje, nošenje i promet oružja i eksplozivnih materija. On se tereti da je sa terase svoje vikendice u blizini Inđije ispalio više hitaca iz lovačke puške u tuđem vlasništvu. Po nalogu nadležnog tužioca osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti doveden na saslušanje u osnovno javno tužilaštvo u Staroj Pazovi. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić upozorio je danas da ćemo za 20 godina, ako ne budemo rešavali pitanje Kosova i Metohije, izgubiti sve. Nećete razgraničenje sa Albancima? Nema problema. Kažite ljudima da se spremimo da branimo Vranje za 40 godina. Zar mislite da se naši ne iseljavaju već danas? U obraćanju koje ću imati, sve podatke ću izneti, rekao je Vučić u odgovoru na pitanje kako vidi otvoreno pismo episkopa Raško-Prizrenskog Teodosija da bi podela teritorije dovela do iseljavanja Srba iz južne pokrajine i stradanja kulturne baštine. Predsjednica vlade Republike Srbije Ana Brnabić nastavlja posetu Sjedinjenim američkim državama, gde će se drugog dana posete Vašingtonu sastati sa ministrom finansija SAD-om, predsjednikom Svetske banke i direktorom MMF-a. Premijerka će se sastati i sa kongresmenom, članom spoljnopolitičkog komiteta predstavničkog doma, a Brnabićeva će biti domaćin svečanosti u kongresu SAD-a u Vašingtonu, koja će se održati povodom obeležavanja jubileja 100-godišnjice podizanja srpske zastave ispred Bele kuće. Zajedno sa premijerkom svečanosti će prisustvovati i prvi potpredsjednik vlade i ministar spoljnih poslova Ivica Dačić. Prosečna neto plata u Srbiji u maju 2018. godine iznosila je 50.377 dinara ili 426 evra i bila je za 6,9% veća nominalno, a za 4,7% realno nego u istom mesecu prošle godine, objavio Republički zavod za statistiku. Dani opštine Stara Pazova po prvi put ove godine biće obeleženi trodnevnom svečanošću 31. jula, 1. i 2. avgusta. Prvog dana obeležavanja nastupit će članovi grupe Riblja čorba na trgu doktora Zorana Đinđića sa početkom u 21 sat sa predgrupom Krave na putu. Drugog dana obeležavanja zakazani su koncerti muzičkih grupa Tezgarok i Pro Bono, također na trgu u isto vreme. Poslednjeg dana ove manifestacije od opštinskog značaja 2. avgusta na Svetog Iliju tačno u podne održat će se svečana sednica Skupštine opštine Stara Pazova u pozorišnoj sali. Od 19 sati zakazana je promocija ilustrovane knjige Stara Pazova Branka Oreščanina u istom prostoru, dok je od 21 sat na trgu planiran koncert Ace Lukasa sa predgrupom Pangea Boys ovogodišnjim pobednicima Prve Pazovisije. U prostorijama Kluba za dnevni boravak za stara invalidna lica u Staroj Pazovi održano je 94. poselo Feniks i prijatelji uz priču pčelara Živka Gornjanovića, ali i muzički deo u kome je prisutno zabavljao Jan Čemerski Čeme. Organizator događaja, koje će uskoro obeležiti svoj jubilej 100. poselo, je Društvo za afirmaciju invalida Feniks i Stare Pazove. Vaterpolo reprezentacija Srbije pobedila je Mađarsku sa 8-5 i plasirala se u polufinale Evropskog prvenstva u Barceloni. Hrvatska je protivnik u polufinalu, koja je na programu sutra u 20:30.
Sutra promenljivo oblačno sa kišom, pljuskovima i grmljavinom na severu i zapadu, uglavnom suvo, vetar slab i umeren severozapadni, najviša dnevna temperatura do 30 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo vesti, vama hvala na pažnji i prijetno.